da li su neku filmsku priču. On je imao telefonski kontakt s nekim koji je već bio obuhvaćen posebnim mjerama. Kaže meni Ramo, imalo on para. Velim ja, ima on para. Hajmo mi Meho njega uhapsit i oduzet mu novac i on će šutit i mi ćemo sebi uzeti u lovu. I samo je uletio u mrežu. Ja sam pričao sa Dajđom jučer i Dajđa rekao da ja tebi danas ne zovem i da ja tebi dam kovjetu. On je rekao da mu nosi pola od obećane svote. Ja sam znači da bi izvedio kovjetu, on je svoj mantel znači utvorio čista po unutra. Dragi Ramo, što si to uradio? Što si to sebi dozvolio? Baš filmsku priču. januara 2010. godine inspektori kriminalističke policije MUP-a Unsko-sanskog kantona stigli su u mjesto Malo Založje, nedaleko od Bihaća. Ispitivali su mještane o objektu za koji su imali operativna saznanja da krije laboratorij za proizvodnju opojne droge. Enver Okanović, vlasnik objekta, nije bio prisutan, ali su ga komšije odmah obavijestile o dolasku inspektora. He. Dalo se danas iz krim službe kod mene gore. I? Pa ništa, ja nisam bio, bio onaj komšilko, onaj izašao. Gdje on kaže nije ovdje, kaže šta on drži tu vude. On rekao drži koću, koliko ima, kaže ima dvije gajbe, ima radnika, nema. Vidio se još ko hodalo ovdje, kao ne, gdje se brate niko, rekao onaj jasno, non stop tu vude. Nisi ko vidio, niti ništa. Pa je ovdje ko bio, kaže mi koliko znamo nije. Kaj je dobro, da si mi da njemu kuće, ali nije niko kuće dolazio. Bilo je to vrijeme kada su inspektori SIPE privodili kraju istragu oko grupe koja je na području Unsko-sanskog kantona proizvodila drogu za tržište Zapadne Europe. Nedžad Kurtović, Zijad Muratović i Satko Kekić, predvođeni Senadom Šabićem, na nekoliko lokacija su držali laboratorij za uzgoj marihuane. Iako su inspektori znali čime se ova grupa bavi, laboratoriji drogu nisu uspjeli zaplijeniti, jer je Šabićeva grupa uvijek bila korak ispred i uspješno premještala laboratoriji na novu lokaciju. Nema šta tamo, nema. Pa nema tamo ništa. Pa dobro. Šta će, nema tamo ništa. Pa dobro. Eto, dobro se da znadeš kod tebe ko traži, jel? No nema šta, nema šta će. A he, eto da ti javim. Da. Ova kriminalna grupa je imala pravovremene dojave o operacijama SIPE. Inspektori nisu znali odakle cure tajne informacije. No jedna SMS poruka će dovesti do preokreta u istrazi. Tog 19. januara Nedžad Kurtović je nakon razgovora sa Okanovićem napisao SMS poruku. Bili ovi iz kriminalistike kod komšije ispitivali šta ima gore, šta je držao i tako dalje. Poruku je poslao na broj komesara MUP-a Unsko-sanskog kantona Rame Brkića. Došla je meni na službeni moj telefon, mobilni, takva poruka takvog sadržaja, bili su ovi iz kriminalistike kod komšije i gledali su. Nisam uopšte obraćao pažnju na to jer sam smatrao da je to greškom meni došlo. Možda je nekome trebala doći poruka, pa greškom poslala na meni. Inspektori SIPE nisu imali nikakve indicije o eventualnoj umješanosti komesara Brkića do spomenute SMS poruke. Šta više, u istrazi su koristili operativnu podršku MUP-a Unsko-sanskog kantona, na čijem je čelu bio Brkić. Zbog neočekivanog preokreta istrage, SIPA je nakon nekoliko sedmica uhapsila Kurtovića, a kasnije i Muratovića, koji će status osumnječenih zamijeniti statusom glavnih svjedoka tužilaštva. Za uzvrat su dobili imunitet od krivičnog gonjenja. Dali su neku filmsku priču. Da je Šabić Senada u komesaru mjeseču 20.000, da je baš filmsku priču. Kurtović je istražiteljima rekao da je posao sa drogom pokrenuo komesar Brkić 2006. godine. Rekao je da je sa Brkićem imao prvi sastanak u kafe baru Pogi u Bihaću i da je tada komesar od njega zatražio da kontaktira Muratovića i Šabića, koji su policiji bili poznati kao osobe koje se bave proizvodnjom i prodajom droge.
I onda on meni jednom rekao, naš nije imao para, on kaže, hajde ti odi, kaže, u veliku kladušu, nađi senči, i dao mi, poslao mi broj telefonom na moj broj, poslao mi od Muratovića broj, da ja prvo zovem Muratovića. Kaže, hajde mi raditi kako kriminal. Vama kaže policijski komesar da idete raditi kakav kriminal. Sam vas dobro čuo, jesu. Jednog dana me onaj pozvao Nežad Kurtović. Predstavio se kao Nežad Kurtović, kojeg sam ja znao iz viđenja, iz čuvenja. Ne lično, ono nismo se nikad. I rekao mi onaj da bi se trebali naći bez nekog posla, nešto tako preko telefona, ništa nije konkretno rekao. On je došao sutradan i pokazao broj telefon i kaže, evo dobio sam broj tvoj od izvjesnog Rame Brkića. Za kojeg sam znao da radi u policiji, da je visoko kotirao u policiji. I pokazao mi je znači, poruku na kojoj je pisalo ovo ti je broj od Muratovića i moj broj telefona. I on mi kaže da kontaktiram Šabića, pa da se nađemo u Bihaću. A što sa Senčijem? Zato što čuje da Senčije taj šef. A Senčije je glavni šef? Da, ovo, zašto? Za? Sve. Trava, kokain, heroin, sve. Šabić je u to vrijeme privremeno živio u Hrvatskoj zbog sukoba koje je ranije imao sa policijom Velike Kladuše. To je lice koje je bilo na ono što se kaže kod nas policijskom terminologijom meta na visokom nivou, na najvišem nivou, interesantna ne samo za domaće policijske agencije nego i za strane policijske i obavještajne agencije. Postojala su saznanja u to vrijeme da je on jedno od vodećih osoba za Unsko-Sanski kanton kada je u pitanju promet opojnim drogama. Hušidić je 2000. godine radio kao kriminalistički inspektor u policijskoj stanici Velika Kladuša. Nakon što je dobio operativna saznanja o Šabićevim poslovima, predvodio je grupu policajaca koja ga je uhapsila i ispitivala. Tada mi je Šabić Senad prvo tražio da ga pustim, a nakon što sam ja to normalno odbio, onda mi je rekao da će mi se kad tad osvijetiti za to njegovo hapšenje. U martu 2005. godine Šabić je podnio krivičnu prijavu protiv policijskih službenika Jasmina Aldžića, Asima Bašića, Edina Isakovića i Samira Hušidića zbog, kako je naveo, protuzakonitog pretresa, hapšenja i zlostavljanja. 8 mjeseci kasnije je tužilaštvo Unsko-Sanskog kantona podiglo optužnicu protiv navedenih policajaca, ali ih je Općinski sud u Velikoj Kladuši oslobodio od odgovornosti. Ja sam morao da odem jednostavno iz Kladuše, jer oni mene ponovo privodili, natjeravali na silu da ja povlačim. Ja sam se pokupio i skupa sa porodicom u rijeku otišao. Jer ja sam smatrao kako to će brzo sad da se završi, međutim nisu ih htjeli suspendovati. Šabić je informaciju koju je dobio od Muratovića za susret sa novoizabranim komesarom Brkićem prije svega vidio kao priliku da napokon riješi problem sa policajcima iz Velike Kladuše. Nekoliko dana kasnije stigao je u Bihać i zakazao sastanak u kafe baru River. Našli smo Neđija, malo porazgovarali sa njim i onda je Neđi rekao da idemo onaj gore kod Tale u Ripač. Pa da će doći gore i Ramo Brkić. I mi smo otišli gore, nedugo nakon toga je došao i Ramo. Šabić je onaj dobar govornik, on to malo ne priča sa njim. Kako ti komesar, građani ti izbjeglice i to tako te priče, znaš ono malo. Da bi onaj... Znači tu Ramo rekao može se tu pomoći, može se to riješiti. Šabić je od komesara Brkića tražio da suspenduje i smijeni policajca iz Velike Kladuše i za tu uslugu mu je obećao isplatiti 15.000 eura. Brkić je tom prilikom odgovorio da će naći načina da ih suspenduje i da će uraditi sve da oni ostanu i bez posla. Dogovorili su se da sve kontakte održavaju preko Nedžada Kurtovića. Tada smo mi suspendirani. Tadašnji komesar Ramo Brkić je to opravdavao s tim da on mora da primjeni zakon o policijskim službenicima. To su policijski službenici koji su prema navodima optužnice, tužilaštva, prekoračili policijske ovlasti i prekomjerno upotrijebili silu. Brkić je u maju 2007. godine suspendovao navedene policajce, nakon čega mu je Šabić preko Kurtovića isplatio samo 15.000 konvertibilnih maraka, a ostatak obećane svote je trebao dati nakon što policajci ostanu bez posla. Ja ne vidim koja bi to budala dala novac za suspenziju nekog policajca koji će se vratiti nakon nekog nečega na posao.
da sam neko ko je lud, apsolutno lud, može dati novac za to. Pričao da se sreo, da su bili, da mu je dao pare, ne mogu se sad sjetiti gdje su se, ono, gdje su se našli. I da je tako da on je u redu, da će biti onaj... Da je to jak čovjek koji je onaj... na dobroj poziciji i tako to je. Da ga dobro imate za prijatelja. Prema izjavama ovih svjedoka, bilo je nekoliko susreta na kojima su se dogovarali o saradnji sa Brkićem. Ja sam bio u gradu, Ramo prenosio sam ono što dešava, meni sinči prenosio. Znaš, radi ovo, ono. U vezi sa svim aktivnostima? Dogovori to je koliko će, ovaj, da ono, sinči je rekao. U vezi proizvodnje skanka? Da, dat ćemo 20.000 eura, dao ćemo. 20.000 eura po čemu? Po šišanku. Nakon ti razgovora dođe Šabić i kaže da je dogovorio sa komesarom da će pokrivati, da mu je on ponudio da nađe neki objekat u kojem bi se smjestila hala za proizvodnju ta skanga. I kao da je Ramo rekao da je to u redu, da će on to štititi pod uslovima nekim da se ne prodaje tu i ono, da se radi pametno, da bude oprezno i sve tako to. I onda je Šabić angažirao Kurtovića da pronađe pogodan objekat. Prva lokacija u kojoj je instaliran laboratorij za proizvodnju droge bila je hala Envera Okanovića u Malom Zalužju kod Bihaća. Nije čovjek ni pitao ni šta ćete raditi, ni on, znači ništa ga nije zanimalo se toga tiče, neko on iznajmio objekat, bio je u kreditima, potrebno mu pare, tako je tako. U tom kontekstu je išla priča. Šabić je dogovorio mjesečnu kiriju u iznosu od 2000 konvertibilnih maraka, te je tom prilikom Okanoviću isplatio unaprijed godišnju najamninu. Prve sadnice, indijske konoplje, takozvane klonove, u kuću Senada Šabića u Kladuši su iz Hrvatske prenijeli Satko Kekić i Pero Komšić. Kasnije su klonove prenijeli do hale Envera Okanovića. To je došao kombi crveni, ali nema to puno, to su ovako one. U ovakoj ono stane 1-200 kuna. Uh-huh. E to znači 10, ti možeš stati na ovaj stol. Jednostavno, u jednom ono 200. Ko je došao foto? Ne znam ko je došao, mešće nije da je zio jedna. Te biljke, onaj kad su dovezene od kuće njegove, ja sam i dovezao, znači te prve, ti 250 kojima pričamo, koje su dovezene, ja sam i dovezao, znači u kombiju, ja sam dovezao i u halu, on me sačekao dole kod one pruge i sa mnom onda otišli, ja i smo onda otišli zajedno gore. Jel vama poznato, jel ovaj Okanović Enver u to vrijeme znao čime će se on baviti? Pa ja ne znam, ne mogu to reći zato što je on ovaj, ovidio je, znaš kad ono se morao je zati, ja sad ne mogu potvrdi da je znao. Da. Baš, a ovaj kasnije, sa njima dobio platu 2000 maraka, pa je dobio onaj, dobio ovaj kiriju, pa je uvijek uzmao pare pa je šišao za njih, pa pakovo, pa sušio, sve ovo. U prvom ciklusu su proizvodili 34,5 kg marihuane. Šabić je imao dogovoren plasman po cijeni od 3000 eura po kilogramu. Droga je iz Bihaća išla preko Hrvatske i Slovenije ka zapadnoj Europi. Cijeli posao oko proizvodnje i prodaje je vodio Šabić, a za prevoz do Hrvatske je bio zadužen Kekić. Gdje je to išla? Pa dogovorio. Kekić bio prebacio do Hrvatske pješaka. Tamo nekad pričaju da prebacio je tamo lijevo od Šabićeve kuće njegovog pokrivenca. Uh-huh. Moju neke ove... Hala, neke poka ti hala. I Hrvatsko neko preuzmo, tamo, zato što nosi to u rancima, kesma. Tamo neko čeku na cestu, onda voz dalje. Nakon prve isporuke marihuane, Šabić je obezbijedio dogovoreni iznos novca za komesara Brkića. Jednom je nazvao, kaže, ajde odnesem ovaj Ramo, donesem pare. Uh-huh. I onda je on došao, pokupio, ne znam, negdje u grad. Napred bio sam, to ne, po 20 eura sam, a 20.000. I ovako tu se u iskasete imao izvedio. I onda sam ja pozvao Ramo, on izašao tamo. Jednom biciklom izašao. Znaš, i došla neka trenerka i ja vam predao pare, znači ja vam predao. Ovako gurno, pošto je to hrpa bila velika para, znaš. Uh-huh. Po 20 eura sam. Izgleda je to tamo u divanju nečak. Ovako otkuću trenerku, stavio ovako. I stavio unutrašnji dio trenerke. Šabić je kroz tri ciklusa uspio proizvoditi nešto više od 100 kg marihuane. Početkom 2008. godine, nakon sukoba sa Nedžadom Kurtovićem oko raspodjele zarade, Šabić je sa Brkićem dogovorio da laboratorij tajno premjesti u objektu Mustafe Kasumovića, koji se nalazi u Donjoj Slapnici u Velikoj Kladuši. Jednog popodneva sjedio sam u hotelu
konak u velikoj kladuši i prišao mi je Senad Šabić i nepoznata osoba koje sam saznao posle ime da se zove Mario, Slovenac. Razgovarali smo oko cijene, oni su mi ponudili mjesečno 2000 maraka, na što sam ja pristao za kiriju. I posle toga smo otišli u Slapnicu da pogledam objekat. Kad su oni pogledali objekat, oni su pristali na to s tim što je Slovenac zatijevo da ja moram kompletan objekat iseliti i da moram predati ključe od kompletnog objekta. Jedan moj prijatelj je došao sa nekim Slovencem i predstavio ga kao Marija i kaže ovaj Mario traži hale. Halu traži da iznajmi da se bavi nekim gljivama, nešto da radi. Sa Kasumovićem su dogovorili iznajmljivanje hale na period od 6 mjeseci, te su na ime navedenog zakupa isplatili iznos od 12.000 konvertibilnih maraka. U prvom kontaktu oni su meni rekli da će uzgajati jednu vrstu pečuraka koje se zovu tartufe. Ja sam Slovencu rekao da nisam siguran da se to industrijski može proizvoditi, što mi on posle rekao da može. Da ima, da su Japanci napravili neku industrijsku proizvodnju i da se može sjeme dobiti za to. Nakon što su inspektori u septembru 2008. godine otkrili navedenu halu, Brkić je koristeći svoj komandni položaj obezbijedio dovoljno vremena Šabiću da ubere cjelokupan rod opojne droge i da premjesti laboratorij. Kada je policija 3. septembra ušla u prostor hale, pronađeni su dijelovi stabljika marihuane te dijelovi opreme za proizvodnju. Ja sam znači u tom periodu dok nije došla policija po mene, ja sam bio možda 2 ili 3 puta i to jednom mjesečno. Kad sam god došao nisam ništa primijetio, kad su tu bili tako instalirani ti bešumni ventilatori, to ja nisam mogao primijetiti ništa. A nikoga nije ni bilo na objektu. Ovo je stan gdje sam stanovao. Nakon što su inspektori otkrili Kasumovićevu halu, Šabić je uz dogovor sa komesarom Brkićem odlučio da nastavi sa proizvodnjom marihuane. Laboratorij je vratio ponovo u Bihać, ovaj put u objektu Osmana Vikića u lokalitetu Gata. Krajem 2008. tad sam se nalazio u Holandiji i svakodnevno sam sa svojom ženom razgovarao preko telefona. Jedne prilike sam razgovarao s njom i ona mi je rekla, bili su neki ljudi ovdje na farmi i pitaju da li je ova naša farma za izdavanje. Ja sam joj onako rekao, pa šta si ti rekla? Pa kaže, rekla sam da nije. To je bilo neki naveče kad sam razgovarao. U jutarnjim satima kada je došla tu, našla je, u stvari popodne, drugi dan, našla je na jednom stupu list papira. Na tome list papira bio je broj telefona. I tu je pisalo, ako hoćete da izdate farmu ili da sa nama kontaktirate, nazovite nas na ovaj broj. I ona je meni, ja sam ju zvao drugi dan, tako ona mi je dala taj broj telefona. Ja sam nazvao da vidim informativno. Šta, kako? Javio mi se jedan momak po imenu Edi. Edi je bilo lažno ime Satka Kekića, koji je sa Vikićem dogovorio uvjete iznajmljivanja objekta. S njim je došao jedan, predstavio se kao da je Slovenac, po imenu i prezimenu Tomšić Drago. U redu, on su pregledali objekte, njima se to sviđa, sve u redu, ja sam notara nazvao, napravio termin, ošli smo u Cazin. Napravili smo ugovor. On su potpisali, dali su meni novac pred notarom, ja sam njima dao ključeve pred notarom. Laboratorij je na Vikićevom objektu radio do 24. marta 2010. godine. Tada su pripadnici MUP-a Unsko-Sanskog kantona došli do objekta, ali su pretres izvršili tek sutradan, nakon što je Šabić uspio iznijeti drogu iz laboratorija. Žena plače, kaže ti, on su to probavali, kaže mene uveli. Unutra. Tu ima neke zemlje, saksija, nema šta nema. To je jedna katastrofa. Pripadnici policije su u objektu pronašli opremu za proizvodnju opojne droge, kompletan laboratorij sa saksijama te dijelovima 2000 stabljika kanabisa koje su prethodno obrane. Edi, to je taj Kekić Satko, on nije bio tu na licu mjesta. On je otišao nesto. On I te stvari koje se tamo proizvodile. Šabić i njegova ekipa nisu bili jedini koji su dobivali zaštitu komesara Brkića. U nastavku istrage, SIPA je došla do nevjerovatnih dokaza o kriminalnim aktivnostima unutar samog MUP-a.
Među prvim Brkićevim saradnicima bili su Emir Selimović, komandir policijske stanice Bihać, Ibrahim Hođić, komandir saobraćajne policije, Asmir Mašić, šef Brkićevog kabineta, Mehmed Libić, analitičar krim policije i Aris Mašić, aktivist stranke Demokratske akcije. Infiltrirana u policijsku strukturu, ova kriminalna grupa uspjela je staviti pod svoju kontrolu gotovo čitav policijski aparat Unsko-sanskog kantona, čime je sebi i svojim članovima stvorila povoljnu poziciju za neometano činjenje krivičnih djela, ilegalne trgovine, zloupotrebe položaja, nepotizma i mita. Je, Emba. A? Tebe ću obrisati da znaš iz telefona. Pa ti se nikad ne bi javio glava kad bi išla jedna. Pa ne mogu, sada ja... Jesi, majko, jesi. U Bobu, evo, plaćaj neke retune. Pa što će im plaćat, nek čekaju, ni nam niko ne plaća. Ja. Čekali dok nisam dobio bare, pa da. Ma da, odakle je spale, majko? Pa i od tebe i od... Ono je sitno, jebio. Pa i jes, jebio ga, i vam se danas im još jedan pukao je tu. I, čuvaj se, di, naiće neko na panje, pa će nas svi onda uzjebati. Ma popćem kurac. Ibrahim Hođić, zvani Baja, je pripadnicima saobraćajne policije dozvoljavao uzimanje novca od počinilaca saobraćajnih prekršaja, kako bi ih kasnije lakše kontrolisao i tako štitio biznis koji je vodio preko porodične firme M-Ba. Ja. Jest. Evo u Ritu. Od prema si imaš, tako? Ima ova od juče, Amirova se vozio drva. Dobro. Ovi sad usam se našel, veli vrat spavaš tikan. Vrat spavam samo kad šef naredi. Aha. Ako budem spavao, ću li te buci ili ujutru da ti dadnem pa? Ne spavam ja, ne možeš. A ne spavao, dobro, hajde. Tako je Hođić svoje podređene koristio kao obezbjeđenje za kamione kojima je prevozio drvnu građu za ovo preduzeće, čiji je osnivač njegova sestra. E, de, evo, samo čuj sa ovim kolegom za ustalima ovdje. Bravo mi, kako sam, Amirić? Ovo Ješki sadi. Pa šta je, ovo je za te vozi? Aha, to je moje, pa da, pa da. Dobro, završeno. Hajde staj, živio ti meni. Polovinom 2010. godine Brkić je započeo kampanju za drugi mandat komesara. Ne znajući za predmet istrage, mobilizirao je svoje ljude koji će intenzivno lobirati za njegov reizbor. Ključni problem sa kojima se Brkić suočio u to vrijeme bile su razne krivične prijave koje su anonimni građani podigli protiv njega. Ramu poznajem kao nečasnog čovjeka, kao nestručnog čovjeka, to nije policajac, to je kriminalac. Meho Hadžić, bivši policijski inspektor, je Brkića upoznao 1996. godine kada se zaposlio u policiji nakon formiranja Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Brkića pamti kao kolegu koji je naglo napredovao u policijskoj službi zahvaljujući političkim vezama koje je imao sa strankom Demokratske akcije koja je tada vladala Unsko-sanskim kantonom. Odmah Ramo Brkić dobiva rješenje da je glavni inspektor. Nevjerovatno, on je trebao biti mlađi inspektor, razumijete? Završio je višu školu i prvi čin za policajca je mlađi inspektor u tom stažu više škole. Pa inspektor, pa viši inspektor, pa samostalni, pa onda glavni. Znači, treba mu godina i godina da on bude glavni inspektor. Ali on postao glavni inspektor odmah. Postao je načelnik policijske uprave Bihać odmah. Znači, Hadžić je prvo profesionalno iskustvo sa Brkićem imao u slučaju Vukilić, lice koje je zbog potjernice pobjeglo iz Hrvatske i privremeno se sakrilo u Bihać. Nakon što je otkrio Vukilića, Hadžić je po službenoj dužnosti obavijestio Ramu Brkića kao načelnika policijske uprave Bihaća. Pitao je mene Ramo Brkić, ima li on para? Velim ja, ima on para. Hajmo mi Meho njega uhapsit i oduzet mu novac i pustit ga, a on mora pobjeći jer bolje mu je na slobodi nego da bude u zatvoru. I on će šutit i mi ćemo sebi uzeti u lovu. Ja Ramu Brkića poznajem kao čovjeka, kao mladića koji je u vrijeme dok sam ja vodio kriminalističku službu bio krim tenčar. I onda iz te perspektive, to je tamo do 92. treća godina i tako. Dođete u jednu sad novi ugao gdje je on došao do pozicije komesara u tom jednom turbulentnom vremenu, ratnom i postratnom, pokazuje invaliditet sistema. Brkić je drugi mandat komesara odlučio obezbijediti upravo zahvaljujući sistemu izbora policijskog komesara koji omogućava političku kontrolu cijelog procesa. Za izbor policijskog komesara je zadužen nezavisni odbor, čije članove bira skupštinska komisija. To vam je iskreno sistem spojenih posuda.
ako politika predlaže kandidata za skupštinu. Narod ih bira. Ta skupština bira komisiju za izbor i imenovanje i svojih članova. To je komisija za izbor i imenovanje odlučuje, rangira članove nezavisnog odbora. Niko vam ne može tvrditi, niti meni niko može tvrditi da tu nema, da kažem, političkog šmeka. Naravno da ima. Pred Brkićem su stajali 7 članova nezavisnog odbora. Zaim Džajić, Irfan Karabegović, Esad Begić, Amir Komić, Marinko Tutić, Merima Ramić i Zlatko Karajić. Brkić je odlučio obezbijediti njihove glasove po svaku cijenu. Ja smatram da je sasvim normalno lobirati. Ali evo, da budem iskren, ja nisam lobirao. U junu 2010. godine Brkić je raspisao konkurs za prijem 40 policijskih službenika u radni odnos. Formirao je i komisiju za izbor policijskih službenika gdje je postavio sebi bliske osobe, Selimovića, Mašića i Libića. Ovaj konkurs će Brkić kasnije koristiti za podmićivanje članova nezavisnog odbora kako bi dobio njihove glasove za reizbor. Nisam čuo, da sam čuo, sigurno bi poduzeo mjere, možda čak da se i poništi konkurs. Jer to nikad ne bi odobrio, ni to dobro. Evo komisare, zvao si me. Jes komisare, evo kod kuće. Bio sam danas malo, pa bio je SO malo. Begić. Ma je SO komandantom. Aha, baš je. Pa za ono, treba onoga, kaže, valjalo bi sjesti, on je sa njim dogovorio. Koji? Onim Begićem iz Čazirne. Pa da. Ali kraj je valjalo bi da vi sjedete sa njim, još jednom on ima neku malu onu... No. A rekao, no, završena, ja kakva je, daje jebije. Ja to čekam. Da se javi za tu malu. Tako, ja sam rekao, završeno šta god hoće, kakva je god usluga, ne interesuje me. Pa to ćemo vidjeti poslije ovoga glasanja. Podao, poneću ono. Pa normalno. Jel taj uklad u 100%? Ma jes. Ha? Jes. Ja sam kajem, valjalo bi nje, od nje 7 staro riješiti. Početkom juna 2010. godine Brkić je odlučio da Irfana Karabegovića, policijskog službenika i člana nezavisnog odbora za izbor i imenovanje komesara, prekomanduje iz Cazina u Bihać, kako bi ga kasnije mogao ucjenjivati vraćanjem na posao u Cazinu gdje je Karabegović živio. Prekomanda mu je teško pala. Osim degradiranja na nižu poziciju i manju platu, svakodnevno putovanje u Bihać je za njega bio težak financijski udar. Krajem augusta, mislim 2010. godine, Irfan Karabegović mi je poslao SMS poruku da mu se javim kad dođem u čaršiju da popijemo kafu. Javio sam se, našao sam se u kafiću In i on me pitao, znaš li da je raspisan konkurs i zatvori za izbor policijskog komesara. Beganovića je već kontaktirao Aris Mašić i tražio da lobira kod Karabegovića. On mi kaže, na mene vrše pritisak. Ja kažem, ko šta, kako. Kaže, imam neke pozive i traži se da ti glasaš za Brkić Ramu. Karabegović nije podržavao Brkićev reizbor, zbog čega mu je Beganović predložio prevaru. Hajde da ja pošaljem njima signal da ćeš ti ipak glasat za Ramo, ti glasaj po svom ličnom nahođenju. Koliko ja se složim, ali kaže to ćemo odraditi, samo ne bil te vratio da ne putuješ bez veze u Bihać. Oštićen se kaže, znam, plata ti je manja tu. Prouzrokovanje ti troškovi putovanja, bolje je, ako treba i da prevarimo, prevarit ćemo. Ja sam to prihvatio i ja sam njemu onda napisao poruku za stolu. A poruka je kao da ću ja glasati za Ramu, samo da on ispravi grešku koju je učinio prema meni. 5. avgusta 2010. godine Beganović prosljeđuje Mašiću SMS poruku dogovorenog sadržaja od Irfana Karabegovića. Ovo je tebe on poslao. Aha, završeno, znači ja mu garantujem da se vraća tamo i da dobiva tamo što je... Ma da, haj, nemoj. Eto, haj, još ću ja njega, znači, ja njega držim non stop. Čućemo se, bit ću ja večera sa ovim što sam bio. Nemoj pa tebe pa ću. Poruku zlupu treći. Ah, ma kolega, ne skiraj se, hajde. Na dan izbora, jasno i glasno, ja sam glasao za Fuada Popržinovića, ali sam nakon glasanja morao stvarati dojam kod drugih da sam glasao za Ramu jer sam se bojao osvete. Sredinom augusta 2010. godine Brkić je sa nestrpljenjem čekao rezultate glasanja. Puno je obećanja dobio od članova nezavisnog odbora.
Ključnu ulogu koordinacije i dojave informacija o dešavanjima unutar nezavisnog odbora igrala je Sanela Abdulahović, sekretar odbora. Ona je imala zadatak da na svakom glasačkom listiću drugačije stavlja pečat kako bi kasnije mogla prepoznati kako je ko glasao. Jesi čuo? Niš. Pa onda menu štulke. Dobro. 4-2. 4-2, jesi ti dobro ono ošten? Aha, ja udar sam i on glasao za tebe. Ko? Irfa. On za mene. On za tebe glasao. Jer ja znam kako sam pečat okrenula. Aha. Jer koja ja dva, hajde provješćeš mi to kad budeš imala vremena. Dobro. Znam da je on glasao, znam da je Mirima glasala i znam da je ESO glasao. Aha. Za njih troje 100%. Sad ti dalje, ja, eto, mislim, stvarno za ovo troje 100% znam. Dobro. Znam kako sam ja uspjela pečat okrenuti. Dobro. Znaš, ja sam stajala, eto. Mislim, hoćeš kasnije analizirati. Pa da. Za ove druge, da je slago. Ubrzo je nakon reizbora uslijedio period kada je Brkić trebao ispuniti obećanja koje je davao članovima nezavisnog odbora. Među prvima se javio Sakib Memić, čovjek koji je Brkić obezbijedio glas Esada Begića, jednog od članova nezavisnog odbora. Selam alejk. Aleikum selam. Crni je Memić, onaj debeli. E, kako je, gospodine Memić. A šta ima Ramo moj? Evo, ništa, vela nešto radim, pišem nešto, koji testova. Kod kuće, kod kuće. A šta ima, šta se radi? Pa ništa, malo ove testove pregledam, malo mijenjam, nešto i tako. Aha. Pa, nešto, standardno. Reci, kad je onaj? Za ove momke 30. Jel' tako, pa da, 30. Aha. Ono, za onoga tu goste, kako smo rekli, gotovo. Aha, ali gdje mi reci, ne bi mogao pitanje mu dati. To ćemo riješiti na vrijeme, dobit ćemo to sve. Priča o konkursu za prijem novih policijskih službenika nije se završila na ispunjavanju obećanja koje je Brkić dao članovima nezavisnog odbora. Odmah nakon što mu je dodijeljen novi mandat, Brkić je sa ostalim saradnicima cijeli konkurs pretvorio u poligon za primanje mita od kandidata kojima je zauzvrat nezakonito davao ispitna pitanja i obećavao radna mjesta. Neka se nađe jedan čovjek od tih 600 nešto kandidata. Neka se nađe jedan čovjek koji je meni nešto donio i poklonio i rekao evo ovo to, ali daj pomozi. Ja ću potpisati kompletnu optužnicu da sam kriv za sve to. Samo jedan nek se nađe. Sanel Muranović je jedan od kandidata koji je pristao da ispriča istinu o konkursu i davanju mita. Da je sud 5-10.000 maraka i više, zavisi za koju poziciju pucao je cijeli inspektor. Merhaba, Ramo. Merhaba. Hej, ovdje, Sanel. Gdje sam, Valko, ja sam pričao sa Dajđom jučer i Dajđa rekao da ja tebi danas ne zovem i da se, da se nađem ja i ti, da ja tebi dam kovertu. Pa gdje onda mogu mi da se nađemo? Možeš li ti doći u onaj Rio Mare, tako? I tu smo se našli, unutar smo bili onaj u kafić, popu kafi, onda sam izašao van, ja sam njemu dao kovert, on je onaj, ja sam rekao da ja to nikad znači nisam radio, ne znam, nikad nisam nekoga dao, počastio tako, sad tolkim parom 2000 maraka je bilo kovert, nije to mala stvar, znači ja sam, kada to nikad nisam radio, on je rekao, nije problem, kaže, sam ti mi daj kovert, ja sam znači za džep izvedio kovert, on je svoj mantel onaj, znači, otvorio na stranu, izvedio kovert, istrpao unutra. Slična iskustva su imali i drugi kandidati koji su morali davati mito, nakon čega su dobijali obećanja o zagarantovanim radnim mjestima u MUP-u Unsko-Savskog kantona. Jedan od njih je i Husein Hodžić, koji je Emiru Selimoviću preko rođaka Enesa Selimovića platio 5000 konvertibilnih maraka kako bi njegova kćerka prošla konkurs. Ja sam sa Enesom kontaktirao i on je rekao da ima nekog svog poznata gore. Šta sad dalje, veli? Ja ću vidjeti veli koliko se mogne šta napraviti, kaže, ali ti znaš da moraš ljude počastiti. Šta će vam reći? Pa to, slušaj. Daj mi informacije nešto. Ne mogu, to ono, mora se potruditi tamo sad da bi znaš, jer ovaj, radi se u biti, ja sam sve odradio kako treba, ali jebiga ima jedno ima što više, znaš. Aha. I sad ona se mora potruditi tu, jebiga, ja ću se potruditi da joj pomognem koliko bude mogao, znaš. Dobro. Razumiješ, a ovaj, jedino možeš ti reći da ću ja pokušati vidjeti tako, razumiješ? Gdje da mu kažem koji će paket pripremiti, bajka? Pa veliki je to paket, znaš. Nema veze, reći nje. Nema to. Da ja njemu kažem nek se on
Pa ne, ali ja to ne mogu ništa... Da mi znamo na čemu smo da ti ne trošiš tamo jebija. Pa dobro, pa... Razumiješ? Pa dobro, onda je to 10, sigurno, znaš. Dobro. Mora, jer to ne može nikako ići drugčije. Šta je istina? Istina je 5. 5. Da li je dodatno traženo još 5 ili samo to bilo? Ne, to je bilo kao... Bio si, kaže, učesnik armije, bio s petom korpusu, dao si veliki doprinos, kaže, haj, on će te malo progledat kroz prste. Čestitam primljene ti, ćerka. Hvala ti, druže. Ja išao ja gore u sud preko da vidim, da provjerim. Ja na internet nema nigdje. A, bići. Dobro, druže, ništa, vidimo se, super. Sutra 12. Tačno sam dole, ako zbog da se... Fijela mi to sa sjete, ono, za porcije, nek bude i... Večer na onome komplet da bude. I zao. Pada. Fino. Samo jedan but ili plečku, vidi šta je veće, to ne da. Moraš sjeći jedno, ostav na dnu dole. A onda ovo fino samo stavim to ozgo na ono i završa ti dole šta kako ti to je to. I onu glavušu baci, glavuša mi ne treba. Na. Šta ne treba, da ne stavljam. Ma nemoj mi to, nemoj stavljati to ne volim ja vidjeti očima. Okej. Glavu sam, sad ćemo glavu za ovo, brate. Brkić je uhapšen u decembru 2010. godine u akciji Sipe, zajedno sa 40 ostalih policijskih službenika i pripadnika političkog i javnog života Unsko-Sanskog kantona. Jedno jutro, ujutru 6 sati, gospoda je tako lijepo kucala na vrata, da smaltene vrata izbili. Kada im ja njemu, brate, gdje ti meni reci, konačno, što sam ja? Ovdje. Šta je? Ma kaže, znaš, to je jedna multipleksna operacija, akcija, to ti se obuhvaćen s tim, ovo ono. Pa dobro, gdje mi reci šta je, pomogao se, šta je? I to. Znaš, ja ću tebi reći, ali da, znaš, mi imamo snimljene te razgovore, to što ja vrtim, da nisam lupao šta na telefon, Bože dra. Pa gdje je rekao, brat, samo reći šta je. Kaže on, da li si ti dana toga i toga zvao policijskog komisara Ramo Brkića i urgirao za tu i tu osobu i tog zapošljavanja. On rekao, ja sam, brat. I rekao, jesam ja zbog toga ovdje. Kožom pada. Akcija Kastel je potekla iz jednog telefonskog razgovora. 100%. On je imao telefonski kontakt s nekim koji je već bio obuhvaćen posebnim mjerama. I gotovo. I samo je uletio u mrežu. Preko 400 policijskih službenika učestvovalo u toj policijskoj policijsko-tužačkoj akciji Kastel, kako se je nazvao. Uz pomoć, znači, tehnike, ne znam sve čega, ali i činjenica i dva helikoptera Eufora. Ja mislim da su njihovi helikopteri koji je tužilaštvo tražilo kao podršku. Jel? To je izuzetno pretjerano bilo jer nismo mi toliko opasni da bi jednostavno trebalo tako neka aktivno se provoditi s pomoć međunarodnih snaga oružanih formacija. Ako se imao za cilj da se pošalje snažna poruka organiziranim kriminalnim skupinama, da je Sipa u stanju da izvede jednu vrlo moćnu akciju u sadejstvu vjerovatno sa svim drugim sigurnosnim agencijama, da se zemlja trese i da se niko ne igra glavom, onda je to ocjena 10. Ipak je akcija Kastel postala predmetom razmišljanja u cijeloj državi BiH. U januaru 2012. godine tužilaštvo Bosne i Hercegovine je podiglo optužnicu protiv Brkića i još 22 osobe koje se terete za organizovani kriminal. 12 članova ove grupe je prihvatilo ponudu tužilaštva Bosne i Hercegovine o priznanju krivice, te su u odvojenim sudskim postupcima osuđeni na uslovne i novčane kazne. Brkić se pred tužiocima izjasnio da nije kriv. Negirao sam sve tačke i smatram da nisam izvršio ni jedno to krivično djelo koje mi stavlja na teret. I da nisam ubijeđen u to, ne bi išao u proces. Ja bi vjerovatno išao na tu nagodbu nekako. Enver Okanović je priznao krivicu za proizvodnju i promet opojnim drogama. Osuđen je uvjetno na 2 godine. Mustafa Kasumović i Osman Vikić su oslobođeni od optužbe za proizvodnju i promet opojnim drogama. Emir Selimović je priznao krivicu za zloupotrebu položaja. Osuđen je na 5 mjeseci i 15 dana zatvora.
Asmir Mašić je priznao krivicu za zloupotrebu položaja. Osuđen je na 5 mjeseci i 15 dana zatvora. Mehmed Libić priznao je krivicu za zloupotrebu položaja. Osuđen je uvjetno na 18 mjeseci zatvora. Aris Mašić je priznao krivicu za protuzakonito posredovanje. Osuđen je uvjetno na 1 godinu zatvora. Esad Begić je priznao krivicu za zloupotrebu položaja. Osuđen je uvjetno na 18 mjeseci zatvora. Mesud Mešić je oslobođen od optužbe za protuzakonito posredovanje. Sanela Abdulahović je oslobođena optužbe za zloupotrebu položaja. Sakin Memić je priznao krivicu za protuzakonito posredovanje. Osuđen je uvjetno na 6 mjeseci zatvora. Mesud Komić je oslobođen optužbe za protuzakonito posredovanje. Maho Ćufurović je priznao krivicu za davanje dara. Osuđen je uvjetno na 6 mjeseci zatvora. Enes Selimović je priznao krivicu za protuzakonito posredovanje. Osuđen je uvjetno na godinu zatvora. Husein Hođić je priznao krivicu za davanje dara. Osuđen je uvjetno na 6 mjeseci zatvora. Adnan Alijagić je oslobođen optužbi za protuzakonito posredovanje. Elvira Felić priznala je krivicu za krivotvorenje isprave. Osuđena je uvjetno na 6 mjeseci zatvora. Ibrahim Hođić je priznao krivicu za zloupotrebu položaja. Osuđen je na kaznu zatvora od 5 mjeseci i 15 dana i novčanu kaznu u iznosu od 10.500 konvertibilnih maraka. 18. decembra ove godine sud Bosne i Hercegovine je prvostupanjskom presudom osudio Ramu Brkića, Senada Šabića i Satka Kekića na ukupno 26 godina zatvora zbog proizvodnje i trgovine drogom, zloupotrebu položaja i korupciju. Sud je cijenio otežavajuće okolnosti u odnosu na optuženog Brkića činjenicu da je opisane radnje vršio sa pozicije na kojoj se nalazio. Njegovo ponašanje osnovano može dovesti do nepovjerenja građana u institucije koje treba da provode zakon, a ne suprotno. Osuđeni su dužni vratiti imovinsku korist koju su stekli ovim krivičnim djelima i to Brkić 40.000 eura i 17.500 konvertibilnih maraka, a Šabić 100.000 konvertibilnih maraka. Ovim presudama je završen proces koji je pred sudom Bosne i Hercegovine trajao godinu i pol dana. To je naša sramota policijska, da smo mi sebi dozvolili da nam rade kriminalci u policiji. Građani to znaju, ne mogu ništa pomoći. Razočarava me da neko ko je trebao mojoj djeci da osigura zaštitu od takvih, bude jedan od tih. Ali dragi Ramo, što ste uradio? Što ste sebi dozvolio?